U zgradi gradske opštine Obrenovac održana je vanredna sednica članova štaba za vanredne situacije. Nakon sednice predsednik opštine Obrenovac se obratio sugrađanima. Trenutno stanje svih vodotokova u svim opštinama koje su u okolini Obrenovca, kao i u samom Obrenovcu, su u nivou redovne odbrane od poplava, to jest sve reke i potoci su u svojim koritima. Ono što je problem jeste najava Republičkog hidrometeorološkog zavoda da u narednih 48 sati može doći do povećanog obima padavina i to na teritoriji naše opštine od ponoći do podneva kiša u količini do 60 litara po metru kvadratnom, a nakon toga susnežica i snega. To je nešto što predstavlja veliku opasnost po rečima ljudi iz hidrometeorološkog zavoda i mi smo stavili sve snage opštine u pripravnost za tu aktivnost. Takođe, od Ministarstva unutrašnjih poslova smo dobili informaciju da će tokom sutrašnjeg dana se izvršiti i nekoliko izviđanja letelicom cijelog pojasa svih ovih opština, tako da ćemo imati blagovremenu informaciju ukoliko bude došlo do porasta vodostaje u okolnim opštinama, s obzirom da smo i prošlog maja mi bili ugroženi zbog toga što su vodostaje u okolnim opštinama bili takvi da se nisu mogli kontrolisati. Ne smemo, s obzirom na iskustvo koje smo imali u prethodnom periodu, da zanemarimo činjenicu da su bujični vodotokovi takvi da mogu u vrlo kratkom roku, u roku od 24 časa, da se izliju iz svojih vodotokova i u skladu sa tim smo preduzeli mere angažovanja pripravnosti svih javno-komunalnih preduzeća i svih radnika javno-komunalnih preduzeća za aktivnost redovne odbrane od poplave. Ja razumem strah stanovništva. Ja znam da s obzirom na ono što se nama desilo je veliko nepoverenje u institucije pre svega države, mislim na Republički hidrometeorološki zavod, mislim na vodoprivredna preduzeća kao i na samu opštinu. Ja apelujem na građane da ne šire paniku, u ovom trenutku ne postoji opasnost od poplave Obrenovca, s obzirom da su svi rečni vodotokovi u koritima, kako u Obrenovcu, tako u svim okolnim mestima. S obzirom da imamo najavu padavina koje bi počele u ponoć, a koje bi se završile sutra u podne u količini do 60 litara po metru kvadratnom, to je 4 puta manje padavina u odnosu na ono što smo imali u maju protekle godine. Mi ćemo imati osmatranje zajedno i sa sektorom za vanredne situacije i sa vodoprivrednim preduzećima na svim vodotokovima, duž svih nasipa i blagovremeno izveštavati građane o tome kako i na koji način se reke ponašaju. Ekipe Beograd voda su spremile dovoljnu količinu džakova za odbranu kriznih tačaka koje se mogu desiti u našim vodotokovima. Pre svega mislimo na Trstenicu, Tamnavu i Kolubaru i to će biti na adekvatan način isplanirano i postavljeno tokom sutrašnjeg dana kako bismo preventivno delovali za tu aktivnost. Ono što je takođe dogovoreno jeste da u skladu sa mogućnostima i Ministarstvo unutrašnjih poslova i vatrogasna služba dobije pojačanje iz svojih brigada u Beogradu ukoliko to bude bilo potrebno i u svakom slučaju na narednih 48 sati ćemo biti u pripravnosti da eventualno za petak, pošto je najkritičnija situacija sutra dan uveče na noć, odnosno noć četvrtak na petak, da se eventualno u najugroženijim područjima i ne odvija nastava, odnosno se da nalog da se zatvore škole u petak ukoliko bude bilo potrebno. Ponavljam još jednom, danas ovde trenutno u narednom periodu nema opasnosti od poplave, nema potrebe za širenje panike i ljudi moraju da budu uvereni da više stotina ljudi na svojim pozicijama i na svojim kotama trenutno prati aktivnosti u slivu Kolubare, Tamnave, Save i svih ostalih reka koje su u našem zapadnom slivu. Na taj način ćemo biti dobro informisani i na taj način ćemo moći da reagujemo ukoliko bude došlo do problema, odnosno ukoliko taj porast zbog padavina bude bio u nivou koji izlazi iz redovne odbrane od poplave. Čučković je dodao i da će u mesnim zajednicama biti organizovana celodnevna dežurstva.